Kina i Rusija se podižu. Prva ekonomski, druga vojno. Rusija je sve prisutnija u regionu i sve pristrasnije staje na stranu Srba u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Rusija se u posljednjoj deceniji ekonomski oporavila u velikoj mjeri, ali njena ekonomija je još uvijek na nivou tek srednje razvijene evropske zemlje. Njemački BDP je 3 puta veći od ruskog, francuski i italijanski dvostruko. SAD je predvođena predsjednikom Trumpom, je manje spremna na intervencionizam na kakav smo bili navikli. Ali daleko od toga da odustane od utjecaja na Balkanu koji je mnogo uložila. Širenje NATO-a u Makedoniji i Crnoj Gori je naišlo na dramatične otpore, ali nije zaustavljeno. I neće biti zaustavljeno ni u BiH. U posljednja 2 mjeseca smo imali nekoliko značajnih posjeta američkih predstavnika, uključujući zamjenika državnog sekretara SAD Johna Sullivana, zamjenika direktora CIA Oka Bishopa, te komandanta zajedničkog NATO štaba u Napolju, admirala Jamesa Foga. Tokom svaki od njih je podcrtano partnerstvo SAD i BiH, iznesena očekivanja u vezi sa integracijom BiH u NATO savez. Islamski svijet je u previranju. Prolazi neizbježnu fazu ratova koju je Europa prošla u proteklim vijekovima, ali to nije znak slabljenja. Dapače, upravo bujanje i jačanje i kvantitativno i kvalitativno je dovelo do promjena balansa i dramatičnih promjena na Bliskom istoku. Islamske zemlje će u sljedećim decenijima, ako Bog da, pronaći formulu mira i zajedništva kao što ju je pronašla Europa i uvijek će biti uz Bosnu i Hercegovinu. U ovom času se najsnažnije oslanjamo na prijateljsku Tursku, koja se pretvara u regionalnu ekonomsku i vojnu silu i čije su veze s Bosnom daleko iznad uobičajenih interesa. Zoran dokaz je zato na mezaru Alije Izetbegovića, gdje uvijek možete zateći grupu turista ili političara iz Turske. Jednom prilikom je rahmetli Alija kazao: ovi što pokušavaju srušiti Bosnu i Hercegovinu neće uspjeti u tome, a kada se pomire s tom činjenicom, onda će pokušati da zavladaju njome. Sve su prilike da smo došli u tu fazu. Napad na nezavisno sudstvo se pretvorio u pokušaj da se pravosudnim sistemom zavlada. Nažalost, prilično uspješan, našlo u procesiranju ratnih zločina, gdje se kroz masu procesa braniocima Bosne i Hercegovine pokušava uspostaviti vještački balans i relativizirati istinu o agresiji. Prvobitno odbijanje jedinstvenog ekonomskog prostora se zatim pretvorilo u priljevanje sredstava iz federacije u RS. Prihvatili su to, ali došlo do priljevanja. Procjene su da federacija BiH u raspodjeli sredstava od PDV i akciza gubi nevjerovatnih 500 milijuna KN godišnje u korist RS. U Republici Srpskoj se, na primjer, konzumira oko 25% goriva uvezeno u BiH, to je direktni pokazatelj ekonomskog života. Ali RS dobiva 40% od ubranih trošarina. Morat ćemo ove trendove zaustaviti. Naročito napad tužilaštava na naše branioce. Moramo ih braniti onako kako su oni branili Bosnu i Hercegovinu. Politički, ekspertno, financijski. Federacija BiH, preciznije realni sektor u dijelovima koji nastanjuju Bošnjaci, naši biznismeni, privrednici, je ekonomski motor koji vuče cijelu BiH naprijed. RS preživljava zahvaljujući stalnom zaduživanju, vanjskom kod MMF, unutrašnjem kroz izdavanje trezorskih zapisa. Federacija BiH, predvođena našim premijerom, je prvi put nakon rata u situaciji da joj ne trebaju kreditni aranžmani MMF. Dakle, prvi put. Ekonomski je samoodrživa. Evo neki pokazatelja o proteklom mandatu Federacije BiH u protekle 4 godine. Broj zaposlenih u realnom sektoru je povećan za 55.116. Bruto nacionalni produkt je povećan za 3 milijarde i 811 miliona KN, znači skoro milijarda godišnje povećanje. Izvoz je povećan za 1 milijardu i 976 miliona KN, znači skoro 500 milijuna godišnje povećanje izvoza. Prihodi od poreza i doprinosa su povećani za 2 milijarde i 233 miliona KN. Vanjski dug je smanjen za 417 miliona KN, a unutrašnji za 188 miliona KN. Deficit fonda PIO-MIO sa 179 miliona KM je sveden na nulu. Dakle, nema više zaduženosti. Broj turističkih noćenja skoro je udvostručen. Sa 1.097.000 povećan je na 2.122.000. Mada je broj penzionera porastao za skoro 32.000. Fond je vratio sve dugove, a penzije su porasle za 12% ove 4 godine. Propale firme, štrajkovi radnika, razne dite, AIDE i tako dalje, su riješene. Ne gledate ih više na dnevnicama TV-a. Agrokomerce oporavlja,
ovih dana je usaglašen zakon o demobilisanim borcima kroz dogovor boračkih udruženja i resornog ministarstva. Zakon će doprinijeti znatnom unapređenju statusa boračke populacije. Masovna gradnja cestovne i energetske infrastrukture je konačno pred nama, ako ošlo su to. Sjetite samo akciza. Koridor 5C, autoput Sarajevo-Beograd preko Tuzle i Brčkov, brze ceste prema Goraždu, Travi, Neumu, termoblok 7 u Tuzli, vjetroparkovi u Hercegovini, su planski i financijski zaokruženi i donijeće u svakog od sljedećih 10 godina preko milijardu KM posla građevinskoj operativi. Federacija BiH će, kao što smo obećali, postati najveće gradilište na Balkanu. Stranka demokratske akcije je neosporna, temeljna i najjača patriotska politička snaga u Bosni i Hercegovini. Jasno je stoga zašto je ona trn u oku onih koji ovu zemlju ne vole. Međutim, naš uspjeh na posljednjim izborima je izrodio čudan, skoro nevjerovatan fenomen na BiH političkoj sceni. Protiv SDA su se udružili skoro svi koji bi trebalo da Bosnu i Hercegovinu vole i da joj žele dobro. Taj anti-SDA blok se činio kompaktni i možda bi i uspio da nije bilo nevjerovatnog ziheraškoga takozvanih građanskih stranaka. Oni su se, kao što im ime kazuje, zadovoljili vladavinom u glavnom gradu BiH, predominantno bošnjačkom, sa budžetom koji im garantuje lagodan mandat. Sudbinu Bosne i Hercegovine su svjesno prepustile političkim snagama za koje uporno tvrde da su prijetnja njenom opstanku. To je krajnje sebično i neodgovorno. Mi iz SDA smo postupili upravo obratno, odgovorno i nesebično. Prešli smo preko svih uvreda i diskvalifikacija i pozvali na stvaranje snažnog patriotskog bloka. Pozicije koje su mogle pripasti samo SDA podijelit ćemo sa DF i SBB, ali ćemo podijeliti odgovornost i teret odluka koje su pred nama. Podijelit ćemo vlast da bi spriječili podjelu zemlji. Mi znamo šta su prioriteti i znamo zašto se borimo. Borimo se za ljude i narod. I sve je u funkciji toga, dakle, za čovjeka. I vjera i kultura koja je tom narodu duša. I država koja je tom narodu kuća. I stranka koja je toj državi servis. Politička borba za BiH je teška utakmica. Sistem je kompliciran, formula po kojoj se odvija politički život je složena, s puno nepoznatih i negativnih faktora. Puno je obstrukcija, puno je populizma i spinova. Prisiljeni smo da državu gradimo sa onima koji ne vole ovu zemlju, a naročito sa onima koji ne vole ovu stranku. Oni su u pregovorima relaksirani, ne žuri im se, traže više nego što im pripada, postavljaju uslove i ultimatume, a odgovara im i kriza i zastoj koji uslijede kada na ultimatume ne pristanemo. Ponekad nas narod ne razumije. Čak iskusni i dobronamjerni aktivisti budu zavrnuti i nezadovoljni. Pitaju zašto se popušta, zašto se ne lupi šakom o sto, zašto se s nekim ide u koaliciju, a imali smo iskustva s njim onakva kakva smo imali. Politika liči, bosanska, ova, balkanska, na vožnju klizavom nizbrdicom punom okuka. Morate nekad usporiti, ako prokližete prijeti provalija, a gas treba dodati tek kada se stvori prilika za to. I tako vozimo 29 godina i stičit ćemo do cilja. Sve što možemo reći narodu je, vjerujte iskusnom vozaču, vjerujte rukovodstvu SDA. Dovest ćemo BiH do zacrtanih ciljeva. Nešto sporije jer previše je kočničara, ali stičit ćemo. Očuvat ćemo jedinstvo zemlje, ona će biti članica Evropske unije i NATO-a, ekonomski oporavak će se nastaviti i ubrzati. Danas smo trebali održati 7. kongres SDA. Pomjerili smo ga za par mjeseci jer smo procijenili da je tako bolje s obzirom na proces neizvjesnih postizbornih koaliranja. Kongres će biti održan za nekih 100 dana, koji ulaze i mjeseci godišnjih odmora, tako da nemamo još mnogo vremena da ga valjano pripremimo. Okolnosti u kojima živimo, problematika koju rješavamo se ubrzano mijenjaju. Potrebno je da se i SDA mijenja i da se prilagođava, da se podmlađuje. Vrijeme je za nova lica i za nove stranačke dokumente, prije svega za novi statut SDA. Stoga vas molim da svi pomognete kako bismo valjano prepoznali probleme organizacije, funkcionisanje stranke i otklonili ih kroz novi statut. SDA struktura je ostarila, postala je glomazna, inertna, dopustili smo kumulaciju funkcija. Naš utjecaj je ograničen samo na Bošnjake. Moramo lično na ovu zemlju, biti više Bosanci, proširiti utjecaj i u hrvatski i srpski korpus. Bosanska brava se otvara ključem sa tri zupca. Mi imamo samo jedan
bošnjački i ma kako on velik bio, nedostaje nam još dva. Nije dovoljno sa nama samo Čedajic. Dakle, i u armiji BiH nije bio tek poneki srbeni Hrvat. Znamo je bio 10-20% Srba i Hrvata. I kad su mogli sa nama da krvave, krvare za ovu zemlju, mogu i kako da budu sa nama i u ovoj stranci. Dakle, vrijeme je da se od bošnjačke krene ka bosanskoj stranci. Pored delegata na kongres kanijemo pozvati i sve kadrove koje je SDA predložila, a radnih zatim izabrao da smo potvrdili na izborima, od opštinskog do državnog nivoa. Time će kongresno tijelo biti udvostručeno u odnosu na ranije izborne cikluse. Ovaj put moramo organizovati i rigoroznu kontrolu izbornog procesa kako bi se garantovala fair borba i eliminisali svi argumenti za prigovore kakvi su kulminirali na prošlom kongresu. Dakle, kada je statut SDA u pitanju, molim vas da zajednički ozbiljno razmislimo o sljedećim izmjenama. Promijeniti teritorijalnu organizaciju, regionalne odbore, URS fuzionirati sa susjednim kantonalnim organizacijama u federaciji, od bošnjačke iskoražiti ka bosanskoj stranci kroz obavezno uključivanje nebošnjaka u rukovodstvo na svim nivoima. Izvršiti racionalizaciju vlasne strukture. Imamo recimo na nivou opštinskog organizovanja tri organa, skupštinu, odbor i izvršni odbor. Preciznije odrediti uloge i učiniti efikasnijim rad asocijacija žena, mladih i Fatme. Razmisliti o formiranju senata SDA. To bi bili bivši članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine i federacije, premijeri, ministri, ambasadori, profesori. To ima samo SDA. Dakle, senat, jedina stranka koja je u ovoj državi može napraviti ovakav senat, koji bi bio jedna ispomoć. Rukovodstvo je SDA. Odrediti obavezne kvote mladih žena u organima SDA. U ovome času, uglavnom odborujem se da ima tek par mladinaca, a u predsjedništvu nema nikog. Spriječiti akumulaciju funkcija. Samo jedna bitna funkcija za jednog funkcionera. Razmisliti o broju potpredsjednika, ovaj broj stvar kompromisa prije 6 godina. Ograničiti mandat, recimo maksimalno 12 godina na jednoj poziciji, pa neka ljudi napreduju, jel, ali se ne zadržavaju i dalje. Informatičko je doba, ojačati i ubrzati komunikaciju. Na ovome se radi, ali treba propisati pravila i obaveze. Mora biti obavezno. Okrenuti se ponovo dijaspori, to je uspavani džin koji može promijeniti stanje u BiH u jednom danu, danu nekih budućih izbora. Potrebno nam je da samo 10% birača u dijaspori izađe i da pravilno glasa. I na tome se radi, ali treba propisati obaveze i definisati organizaciju. Dakle, u jednom danu dijaspora može promijeniti ono što zovu paradigmom Bosne i Hercegovine. Cijenjeni članovi glavnog odbora SDA, dame i gospodo, očigledno je mnogo izazova, napora i teške političke borbe pred nama. A zar je u ovih proteklih 29 godina ikada bilo drugačije? Jedan važan bosanski političar je odrastao u kući sa pogledom na Viječnicu. Udaljeno je tek 100 metara od ovog mjesta, tu odmah iza i nad kuće. Mlad se počeo baviti politikom, hapšen je zatvoran 2 puta. Prvi put kao 19-godišnjak, nakon što je upravo u Viječnici održao govor o ugroženosti muslimana od strane komunističkog režima. Cijeli život je posvetio borbi za opstanak naše vjere i identiteta. Kao star čovjek je bio prisiljen da se bori za fizički opstanak našeg naroda i države. Na pitanje novinara, kako će se borba za BiH završiti s obzirom na okruženje i broj onih koji ne vole, dao je poznat odgovor. Sile koje nasrču na Bosnu će se umoriti, mi se nećemo boriti. Bio je to prvi predsjednik SDA i BiH, ali je Izetbegović. Ponovno još jednom, ponovno još jednom i upamtimo. Oni će se umoriti, mi se nećemo umoriti. S ovom porukom, sa sjećanjem na naše rahmeti predsjednike Aliju i Sulejmana, sa sjećanjem na sve one koji su živjeli i umirali, braneći naš narod i našu domovinu, ja vam želim lak post u preostalih 8 dana Ramazana i želim vam da u miru, zdravlju i rahatluku sa svojim učenima dočekate bajramske praznike. Hvala vam.